U okviru 26. kola prve Beogradske BIP lige, futboleri Rakovice savladali su Radnički sa Novog Beograda na svom terenu rezultatom 3:1. Za Rakovicu su nastupali na golu Kerić, zatim Brkić, Simović, Papić, Marković, Lovrić, Ristić, Prlja, Kosjer, Mičić i Stanojević. A na klupi su bili Milojević, Radovanović, Momčilović, Mitrović i Stojković. Za ekipu sa Novog Beograda igrali su Vulić na golu, zatim Garabijević, Mađžarev, Raduški, Anđelić, Važić, Mandić, Buna, Bajramović, Safirović i Marko Petrović. Na klupi su još bili Radosavljević, Ristovski, Čolić, Babić, Bosnić, Mrdaković i Ušljebrka. Glavni sudija meča bio je Uroš Ržić iz Beograda, pomagali su mu Andrija Stojanović i Vesko Lončar. Utakmica je odigrana po odličnom vremenu, idealnim uslovima za igru, a već na samom startu videli smo i prvi penal na ovom meču u četvrtom minutu. 11-terac je načinjen nad Prljom, a gol je postigao igrač sa brojem 5 u ekipi Rakovice, Aleksandar Marković. Lepo ušao i lopta mu bila malo nazad, ali lepo je primio, gurno je. Pusti doktor, alo! Mali Ataš, ali nije on. Jeste. Lako je, bre! Jeste. Lako je, bre! U osmom minutu šansa za Radnički sa Novog Beograda, međutim Papić je dobro odreagovao i izblokirao taj šut. U 13. minutu fudbaleri gostujuće ekipe tražili su 11 terac, međutim glavni sudija meča nije uvažio njihovu odluku. A nakon toga, vidite i sami, isključen je fizioterapeut Radničkog sa Novog Beograda, udaljen je sa klupe zbog prigovora. Pa onda idemo na 19. minut kada je Rakovica tražila i drugi 11-terac na meču. Ristić je bio u prodoru, međutim nakon ovog starta sudija se nije oglasio, ostao je rezultat 1:0 u korist domaće ekipe. U 23. minutu odlična akcija Rakovice, Marković je međutim na kraju loše šutirao, vidite i sami, akcija išla po levoj strani, lopta je došla do strelca jedinog gola, koji na kraju nije dobro zahvatio loptu, lak plen za golmana Radničkog sa Novog Beograda. U 29. minutu korner za Radnički i pokušaj glavom Garabijevića, međutim siguran golman Rakovice. U 39. minutu Rakovice povela rezultatom 2:0 nakon odlične akcije Lovrića, Papića, Simovića, Ristića i na kraju upravo Simović postiže taj drugi gol za Rakovicu u 39. minutu ovog derbija protiv Radničkog sa Novog Beograda. Ovakav rezultat naveo je trenera gostujuće ekipe da već u 42. minutu izvrši dve izmene, pa je Mandić napustio igru kao i Garabijević, a ušli Bosnić i Babić. Prva šansa u drugom poluvremenu za ekipu Rakovice, međutim nije došlo do promene rezultata. 55. minut, kontra za Rakovicu, Brkić centrira, Lovrić neprecizan. Bravo!
U 60. minutu videli smo korner za Radnički sa Novog Beograda. Odličan je bio Kjerić na golu koji je sjajno ispucao kontru svoje ekipe. Ristić je zatim dodao do Prlje, Prlja centrirao povratnu Ristiću koji postiže treći gol za Rakovicu. Dakle, 60. minut, Rakovica, Radnički, Novi Beograd, 3:0. Ajmo, Rile! Bravo, bravo! Otvori, otvori! Bravo! Vrati je, vrati je! Bravo, bravo, bravo! Bravo! 65. minut kontra za Rakovicu po levoj strani i nova sjajna šansa, međutim Ristić se ne snalazi najbolje, ostaje 3:0. 68. minut, ponovo Rakovica u kontri, ekipa koja sjajno na ovom meču izvlačila te kontre, Prlja je šutirao ovoga puta preko gola. U 70. minutu videli smo lepu akciju Radničkog sa Novog Beograda, šutirao je Zafirović pravo u Kjerića. 72. minut, još jedan 11-terac, ovoga puta za Radnički sa Novog Beograda. Nije bilo previše ljutnje od strane igrača Rakovice. Žuti karton dobio je Stanojević, a u prvom poluvremenu Kosjer je zaradio žuti karton, dok je na drugoj strani Važić dobio javnu opomenu, baš kao i Mađarev. Dakle, penal za Radnički sa Novog Beograda. Zafirović je preuzeo odgovornost na sebe i vidjet ćete i sami pogodio za konačnih Rakovica, Radnički, Novi Beograd, 3:1. U 90. minutu Ristić izlazi sa terena. U teren ulazi Mitrović, a u ekipi Rakovice još na ovom meču igrali su Radovanović i Momčilović umesto Mićića i Prlje. Na drugoj strani u 70. minutu Radnički je posegao za trećom izmenom, Babić je izašao, a Mrdaković ušao u igru. Dakle, sjajna igra Rakovice koja je skoro siguran šampion prve BIP Beogradske lige. Snimio.